Niko nije rekao da je korištenje dokaza pribavljenih putem tim aplikacija nezakonito. Niko nije rekao. Samo se mora voditi računa da se obezbedi da dokazi koji potiču iz tih aplikacija budu zakoniti. Ja sam siguran da će jedan od argumenata odbrana biti isticanje prigovora nezakonitosti dokaza. To će sigurno biti argument. Koristi se i u mnogo manje značajnim i mnogo manje komplikovanim slučajevima i često se desi, nažalost, često se desi da i sudovi tom pitanju, odnosno tužilaštva inicijalno kod prikupljanja dokaza, sudovi kod davanja odgovora na ta pitanja, kod presuđenja, ne daju jasne odgovore, pa da nekad predmet padne laički rečeno, na Ustavnom sudu ili na Evropskom sudu za ljudska prava. U tom kontekstu jako je bitno da znamo da se radi o novim stvarima i da prije svega Agencije za provođenje zakona i tužilaštva koja postupaju u ovim postupcima moraju učiniti sve da se obezbedi zakonitost pribavljanja ovih dokaza. Ja apsolutno ne tvrdim da to neće biti zakonito. Iskreno se nadam da hoće i da će nam pomoći da se kroz predmete koji će uslijediti na osnovu ove dvije aplikacije obračunamo sa kriminalom u našoj državi.